U današnjem video radu analiziramo kakva je nova iranska balistička raketa Fatah, koja je otporna na protivničku protivvazduhoplovnu odbranu, i da li bi takva raketa mogla da se prodaje i na svetskom tržištu naoružanja. Komandant vazdušno-kosmičkih snaga Korpusa Garde, brigadni general Amir Al-Hadžizadeh, tokom predstavljanja u Teheranu prve iranske hipersonične rakete Fatah, što znači osvajač, izjavio je da je Iran sada jedna od četiri zemlje u svetu koje imaju tehnologiju za proizvodnju hipersonične rakete. Tom prilikom je rekao, raketa koja je danas predstavljena je jedinstvena u svetu. Ovim otkrićem Iran je postao jedna od četiri zemlje koje posjeduju ovu tehnologiju. Iranska državna televizija saopštila je da balistička raketa Fatah ima domet od 1400 km i dostiže brzinu od oko 13 maha. Iran takođe tvrdi da bi ova hipersonična raketa mogla da prođe kroz bilo koji odbrambeni sistem, iako nisu pruženi dokazi koji podržavaju ovu tvrdnju. Kako navodi iranska novinska agencija Fars, hipersonična raketa Fatah koristi motor na čvrsto gorivo, što joj omogućava da postigne velike brzine i izvodi različite manevre u svom letu u i van zemljine atmosfere. Televizijski prenos je pokazao nešto što je izgledalo kao modele rakete koji je revolucionarna garda predstavila predsjedniku Ebrahimu Raisiju. Korpus garde već ima bogat arsenal balističkih raketa, a poslednjih meseci su se na zapadu pojavili izveštaji da bi Iran mogao da počne da isporučuje neke modele takvih raketa i Rusiji, što je ipak malo verovatno jer ih Rusija već proizvodi. Hidžazade je u novembru tvrdio da je Iran razvio novu hipersoničnu raketu koja bi mogla da stigne do Izraela za 400 sekundi. U to vreme iranski list Sobh-e-Sedegh objavio je naslov na hebrejskom koji je glasio 400 sekundi. General Amir Ali Hadžizadeh, komandant vazdušno-kosmičkih snaga Korpusa garde, rekao je da Iran nabavio tehnologiju za hipersonične rakete. Verovatno je Iranu tehnologiju hipersoničnih raketa prodala ili Severna Koreja ili Kina. Tada je Hadžizadeh rekao da je Iran uspeo da razvije naprednu hipersoničnu balističku raketu koja bi mogla da dosegne svemir i da gađa odbrambene sisteme PVO raketa. Ovaj sistem ima veoma veliku brzinu i ima mogućnost manevrisanja u atmosferi i van nje. Naučnik sa King's Univerziteta iz Londona, Marina Miron, kaže da dok se Sjedinjene države i dalje muče sa svojim programom hipersoničnih raketa AGM-183A, iznenada, Iran je razvio svoju prvu hipersoničnu raketu koja menja ravnotežu snaga. Miron smatra da će nova iranska hipersonična raketa imati ozbiljne posljedice i da će promeniti odnos snaga ne samo na Bliskom istoku, već i u svetu. Portparol Američkog ministarstva odbrane za region Bliskog istoka, potpukovnik vojske Rob Lodevik, samo je rekao da je Pentagon dobro svestan izveštaja i da je dalje skeptičan u pogledu sposobnosti prve iranske hipersonične rakete. Kada bi Srbija smela da nabavi balističku raketu kratkog dometa na svetskom tržištu naoružanja, verovatno bi je kupila od Irana, zbog pre svega njihove povoljne cene, pošto nije završila raketni sistem Šumadija, a raketni Iskander ne može da kupi od Rusije.